Esselamu alaikum, ja sam Mirza Hadžajlić, učenik prvog razreda Medrese Mehmet Fatih i danas ću vam pričati o Lejletul Kadru. Allah Dželešanuhu u vezi Lejletul Kadr u Kur'anu kaže: mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš? Šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril, s dozvolom gospodara svoga, spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnosti u njoj sve dok zora ne svane. Ni Muhammed Aleyhisselam nije precizno označio kada je noć Lejletul Kadra, mada je, kako neke predaje prenose, približno odredio vrijeme ove Mubarek noći. Prenosi se da je poslanik Aleyhisselam rekao: tragajte za Lejletul Kadrom u zadnjoj desetini Ramazana. Svi mi koji tražimo i očekujemo priskrbljavanje vrijednosti u noći Lejletul Kadra trebamo to činiti u duhu poslanikove Aleyhisselam poruke, koje obilježi Buhari u svome sahihu i Muslim u svome sahihu od Ebu Hurajre radijallahu anhu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: ko noć Kadra provede u ibadetu, duboko vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni raniji grijesi. Lejletul Kadr je također i noć u kojoj se ispunjava svaka iskrena dova, želja i nada. Imajući na umu da je kod Allaha Dželešanuhu molba ili dova bila i ostala spona i most između stvoritelja i njegovog stvorenja, nemojmo dopustiti da u noći Lejletul Kadra dokučimo Allahovu milost, blagodati, bereket. Dova je posebno potrebna današnjem čovjeku, koji u brzom i dinamičnom životu često izgubi orijentaciju i islamsku ravnotežu između duhovnog i materijalnog. Čovjeka trebamo uputiti dovi, kao vidu svakodnevne veze sa svojim gospodarem, da dovom čisti svoju dušu i istraje na Allahovom putu. Zato vjernici u ovoj noći mole Allaha Dželešanuhu da primi njihovo pokajanje, teubu.